U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Hristos se rodi. Naš sveblagi Spasitelj, draga moja braćo i sestre, je svoju nauku najčešće izlagao u pričama, koristeći one situacije sa kojima je svako od njegovih slušalaca sebe mogao da poistoveti. I evo danas smo čuli jednu skicu, tako reći jedan odlomak iz ondašnjeg poslovnog života, ali skicu kroz koju Gospod prikazuje nešto mnogo dublje, mnogo veće i mnogo šire. Naime, odnos Gospoda prema ljudima i načinu kako su ljudi primali Božije proroke, Božije izaslanike. A na površini je priča o čoveku koji je imao, kao što čujete, vinograd koji ga ogradio plotom, iskopao pivnicu u njemu i onda je ostavio taj vinograd i sve to vinogradarima da dalje obdelavaju, a on je otišao. I kada je došlo vreme berbe, on je poslao sluge svoje da prime plod. Međutim, vinogradari, obuzeti pohlepom svakako, ubiše te sluge, kaže apostol Matej, jedne pobiše, druge ubiše, pa je onda Gospodar poslao jednu mnogo brojniju grupu i njima tako učiniše. I onda je gospodar vinograda rekao, poslaću im sina svoga. Zašto? Zato što se nadao da će se oni postideti sina svoga. Međutim, oni pomišljaku sasvim drugačije u srcima svojim, pa videvši sina, oni rekavši među sobom, evo ga naslednik, hajde da ga ubijemo, pa će nama ostati nasleđe njegovo. I tako i učiniše. I onda, naravno, gospodar od vinograda nije imao drugog izbora nego da pošalje neuporedivo brojniju grupu da uništi te ne samo lenjive nego i zle vinogradare i da vinograd da onima koji će mu plod davati na vreme. Dakle, s jedne strane priča o jednoj svakodnevnoj situaciji, uvek je bilo poslovnih prevara i onda kao što ih ima i danas. Ali ono što je bitno jesu zapravo ti poslanici, te sluge, kako ih naziva Matej, a to su zapravo proroci, glasnici, vesnici milosti Božije, koje vinogradari, a vinogradari to su bili ljudi Staroga Zaveta, pripadnici bogoizabranog naroda. Nažalost, i danas ima mnogo vinogradara koji nehaju za to ko je gospodar vinograda, zašto ih je najmio i u čemu se sastoji suština njihovog odnosa. I na kraju Hristos, završavajući ovu priču, pominje jednu veoma važnu napomenu, kada kaže, zar niste nikada čitali u pismu, pa onda navodi Sveto pismo, naravno kada Hristos navodi Sveto pismo, to je uvek Stari Zavet, kamen koji odbaciše zidari, taj postade glava od ugla, to bi od Gospoda i divno je u očima našim. A to su upravo reči koje se odnose na njega. Jer taj kamen koji nije rukom sečen, koji nailazimo i kod proroka Danila, i to je ono što povezuje ovo današnje evanđelje, praznik koji još uvek praznujemo, praznik roždestva, i ovo današnje slavlje svetog prvomučenika i arhiđakona Stefana. Jer kamen u sva tri slučaja igra ključnu ulogu. Na kraju ovog evanđelja to je taj kamen koji odbaciše zidari, a on, taj odbačeni kamen, postade glava od ugla. To je Hristos, koga je svet i odbacivao, a i danas odbacuje, ne shvatajući da je on krajeugaoni kamen, da je to temelj i sve što se zida van toga temelja nema šanse da traje.
Kamen, kao što rekosmo, je prisutan u proslavljanju roždestva Hristovog, jer se opominjemo onog kamena o kome je Danilo govorio u svome proroštvu, kamen koji nije rukom isečen. Taj moment predstavlja jednu od okosnica pravoslavne himnografije tokom mnogih pripremnih dana pred praznik roždestva Hristovog. I na kraju, ali ne i poslednje, kamen koji je toliko važan u pripovesti o današnjem prazniku. Naime, sveti prvomučenik i arhiđakon Stefan je kamenovan, ali to kamenje koje je bacano na njega, koje je bilo instrument izvršenja smrtne presude, izraz zla i mržnje, nepodnošenja istine zbog svega onoga što je sveti prvomučenik i arhiđakon Stefan rekao onima koji su bili u Sinedrionu, jer im se direktno obratio rekavši: tvrdovrati, neobrezanih srca i ušiju, vi se jednako protivite Duhu Svetome, kako oci vaši, tako i vi. I čovek bi rekao: Bože, sa kakvim je žarom govorio taj prvomučenik Hristov. Ali sa druge strane, taj isti žar istine se pretvorio u ljubav prema mučiteljima svojim, ljubav koja je iskazana u onim poslednjim Stefanovim rečima kada je rekao: Gospode, ne uzmi im ovo za greh. On je, učinivši to, zapravo ponovio Hristov primer, primer sa krsta, kada je Hristos rekao u molitvi: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta rade. I to je karakteristika svih mučenika koji su postradali za ime Hristovo od dana svetog prvomučenika arhiđakona Stefana pa sve do dana današnjeg. Ali danas naša crkva obeležava i dva divna svedoka vere Hristove iz 9. veka, prepodobnog Teodora i Teofana načertane. Mi danas veoma često, nažalost sve češće, nailazimo na grafite na mnogim zgradama, pa čak i na mnogim vrednim i divnim i starim objektima. I ti grafiti zapravo mnogo govore o onima koji su ih tu ostavili. Bez obzira što ponekad zaista umemo da pročitamo i nešto veoma duhovito i dovitljivo. Međutim, grafiti nisu nešto što je proizvod 20. veka i ovih naših dana, kada ih sve češće susrećemo svuda po svetu. Grafita, i to mnogo pogubnijih i opasnijih, je bilo i u nekim prethodnim vremenima. Jer evo, upravo baš ovi divni svetitelji i svedoci istine Hristove, pobornici za lepotu ikona u crkvi pravoslavnoj, dva rođena brata, dva veoma učena čoveka onoga doba, prepodobni Teodor i Teofan, su doživeli da oni budu nosioci grafita kao izraza mržnje onih koji nisu mogli da podnose lepotu, ali i teret istine. Jer teret istine uvek obavezuje. Na koji način? Obavezuje time što moramo da sledimo istinu, jer nemamo drugoga puta. Oni, da bi bili kažnjeni od ikonoboraca, oni su pretrpeli takvu kaznu zato što im je na licima bilo urezano ono što su u ono vreme bile najpogrdnije reči, da praktično ostanu obeleženi do kraja svoga života. Međutim, ono što je svet naumio da bude ružno, da bude uvreda, da bude vređanje, oni su to primili kao najdragocenije odličje i obličje. Oni su sa ponosom nosili te ondašnje grafite, jer je za njih to značilo da su se oni time upisali imenom božanstva
kako peva jedna divna stihira o Božiću. Jer kao što se, kaže ta stihira, ljudi zapisaše po zapovesti imperatorovoj, po zapovesti Kesarevoj, tako smo se i mi zapisali imenom božanstva. Vidite, tako su prepodobni Teodor i Teofan načertani sebe upisali tim ondašnjim grafitima, tim izrazima mržnje i netrpeljivosti prema hrišćanstvu. Oni su ih preokrenuli, preobličili su to u najdragoceniji ukras njihovog života, jer su podneli sramotu Hrista radi. A ono što se Hrista radi podnosi, to je uvek nešto najdragocenije, najplemenitije i najlepše. I neka bi nam Gospod, draga moja braćo i sestre, molitvama svetog prvomučenika arhiđakona Stefana, molitvama prepodobnih Teodora i Teofana načertanih, pred prestolom Vitlejemskog bogomladenca, neka bi izmolili da svako od nas ima snage da pre svega shvati gde se u našim životima nalazi krajeaugaoni kamen, ko je krajeaugaoni kamen, broj 1, broj 2, da nikada ne odstupimo od istine, bez obzira koja je cena za istinu, i pod broj 3, da se nikada ne postidimo ničega što će nama biti upućeno, jer to nije upućeno nama, nego je upućeno Hristu. Jer Hristos je i onda svojim savremenicima, kao i nama danas, rekao: kada biste bili od sveta, svet bi svoje ljubio. A kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato vas mrzi svet. I ta mržnja sveta zapravo bi trebalo da bude ona najčvršća i najdragocenija spona između nas i našega Spasitelja, kome neka je slava i čast u vekove vekova. Amin. Mir Božiji, Hristos se rodi.